Jedan od načina da poljoprivredni proizvođači obrađuju dodatne površine pored kupovine zemljišta je i zakup. Država svake godine nudi poljoprivredno zemljište u zakup na više godina. Oglas za prvi krug licitacije je objavljen 9. januara. Prijave su trajale do 19. januara, to je ponude. Danas je 27. januara izašla rang lista koju svi ponuđači mogu da vide. Nalazi se na Upravi za poljoprivredno zemljište, kao i svaki ponuđač je dobio mail znajući šta je izlicitirao. Početne cene su 380 eura ili 45.000 za njivu prve klase. Danas najviše ponuđena cena za njivu prve klase, za njivu druge klase je bila 100.000 dinara. A koliko je zemlje ponuđeno, koliko je izdato u zakup? Ovog momenta je u prvom krugu ponuđeno 6.800 hektara zemlje, a tačnu informaciju koliko smo izdali ćemo znati naredne nedelje kada uradimo odluke i pošto zakupci imaju sada pravo 3 dana da odustanu, pa kad uradimo odluke tačno ćemo znati koliko je hektara. Početna cena zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta viša je u odnosu na prošlu godinu. Za to su odgovorni isključivo poljoprivrednici. Najveći problem jeste njihovo licitiranje. Otkad su zatvorene ponude, oni nemaju dodirnih tačaka, ne znaju ko će šta da ponudi. Samim tim što se ponudi 100.000 dinara sledeće godine, kada se izračunava početna cena, to odmah dobija i veću početnu cenu. Naravno da je to početna cena, svima smeta, kažu da je velika, ali sve zavisi od samih ponuđača. Na koji vremenski period je ponuđeno zemljište? Na 15 godina, najviše i na godinu dana se daje ono što je predviđeno za investitore. Kada se očekuje drugi krug? Vrlo brzo, sljedeće nedelje radimo odluke, preuzimaju, plaćaju, nadamo se da će to biti najkasnije mesec dana sve da se završe. Kad se potpišu ugovori, tada može da se raspiše drugi krug. Poljoprivredni proizvođači sami najbolje znaju koliko mogu da ponude za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, a da im bude isplativo. Ono što je činjenica, da svake godine država prihoduje sve više novca na ovakav način.